Predaja glasačkih listića sa biračkih mjesta Brčko distrikta, koja je počela noćas iza ponoći, do početka objektiva nije bila završena. Na Brčanskom Evropskom univerzitetu danas uručeni indeksi novim brucošima. Određen jednomjesečni pritvor Miroslavu Tomiću iz Dubrava, koji je osumnjičen za pokušaj teške krađe. Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Objektiv. Noćas oko ponoći počela je predaja glasačkih listića sa biračkih mjesta izbornoj komisiji Brčko distrikta i još uvijek traje. Razlog za ovako veliku gužu, koja se tek sada polako privodi kraju, dijelom je, kako je rečeno, zbog specifičnosti opštih izbora na području distrikta, ali i zbog nekih drugih okolnosti. Primopredaja izbornih materijala sa više od 140 biračkih mjesta u Brčko distriktu, koja su uglavnom sva zatvorena sinoć u 19 časova, noćas od ponoći, stvorila je veliku gužvu u okolini Doma mladih, gdje su predavani izbornoj komisiji, ali i na obližnjim ulicama koje su zaposjele kolone automobila sa navedenom dokumentacijom. Radi se o tome da smo jutros od pola pet došli dole u kolonu na kružni tok, evo sad je 10:40. Mi smo budni nekih 30 sati otprilike, radimo cijelo vrijeme, znači otvorili smo biračke odbore juče u pola šest, znači otprilike. I evo vidite šta nas je dočekalo tu, da smo i dalje tu, ja mislim da nećemo doći za najmanje još 3-4 sata nared da predamo materijal. Potpredsjednik Brčanske izborne komisije Milan Tomić kaže da je problem prije svega u tome što se u distriktu izbori organizuju za 7 nivoa vlasti, dvostruko više nego u entitetima, ali i činjenica da zbog izmjena izbornog zakona i pravila nije angažovan dovoljan broj ljudi. Ovdje smo mi digli centralnu izbornu komisiju i Brčku vladu Brčkog distrikta i sam gradonačelnik i predsjednik skupštine, svi su se angažovali da agituju, da se ljudi javljaju za članove biračkih odbora. Neki se nisu javili zbog toga što imaju loše iskustvo, drugi se nisu javili zbog toga što smatraju da su podcijenjeni u smislu financija. Neki birački odbori su, kako nam je rečeno, sve do 4 časa jutros pripremali materijale za predaju izbornoj komisiji. Valja 7 reća pogledat zapisnike, je li to sve u skladu sa normativnim aktima, odnosno uputstvima centralne izborne komisije i tako dalje. Prema tome i kiša na to kad se doda i slab interes ljudi. 3 dana predsjednik biračkog odbora mora doći dan na obuku, mora doći dan ranije da primi materijal, mora dan da izgubi na dan, evo i 2 dana izgubi. U početku je bio nedovoljan i broj lica koja od biračkih odbora primaju materijale. Odma nije bilo, ali stalno popunjavamo i tražimo da ubrzamo proces. Evo i sad izborna komisija Brčko distrikta radi na tome da ljude moli, tako reći, da se prihvate da rade na prijemu materijala, a što se tiče ovog biranja, izbori su završeni regularno, par nekih primjedbi neznačajni. S obzirom da smo mi angažirani na prijemu izbornog materijala, moram konstatirati da nas je zbilja malo. Ogromna je količina materijala. S druge strane, birački odbori su pravili poprilično veliki broj propusta i sve se to moralo ovdje ispravljati. Da ne kažem, svaki drugi birački odbor je pravio propust. Evo, mi smo sinoć angažirani od 20 sati, evo znate i sami da je već 10:30 i nisam sigurna hoćemo li u današnjem danu uspjeti sve završiti. Potpredsjednik izborne komisije Milan Tomić naglašava da osim činjenice da je izborni proces u distriktu znatno složeniji nego u entitetima, problem je ovoga puta bio i u tome što je zbog pooštrenih propisa bilo veoma teško obezbijediti članove biračkih odbora. Zbog toga mnogi od njih nisu prošli adekvatnu obuku, pogotovo u slučajevima odustajanja gdje su novi ljudi dovođeni i dan uoči početka izbora. Tomić kaže da su iz tih razloga sa velikog broja biračkih mjesta stigli materijali sa mnogo grešaka, tako da se prijem dokumentacije odvijao dvostruko sporije nego inače.
Svečanom dodjelom indeksa danas je na Evropskom univerzitetu započela akademska 2022-23. Godina. Riječ je o 12. generaciji studenata koji su odabrali jedan od 6 fakulteta na ovom univerzitetu. Više od 300 brucoša Evropskog univerziteta u Brčkom danas je dobilo svoje indekse, čime je ujedno zvaničeni početak nove akademske godine na ovom univerzitetu. Radoslav Galić, vršilac dužnosti rektora Evropskog univerziteta, kaže da je u odnosu na prethodnu godinu upis studenata povećan za 50%, čemu je sigurno doprinijelo i nedavno akreditovanje ove visokoškolske ustanove. Tako da će studenti u dogledno vrijeme imati još bolje uvjete i može se reći da je ovo institucija koja najviše doprinosi razvoju Brčkog distrikta, ali i šire Bosne i Hercegovine, pa i šire, jer nema većeg bogatstva od toga da mladi dobivaju znanje i diplomu sa kojima mogu živjeti i mogu svoju obitelj i jasno i razvija svoju sredinu. Prorektor ovog univerziteta Rudika Gmajnić kaže da su, vodeći se potrebama tržišta rada, ove godine uveli i nekoliko novih smjerova na pojedinim fakultetima, te da najveće interesovanje među studentima vlada za medicinske i tehničke smjerove. Mi jako vodimo računa o praktičnoj nastavi i moram reći da nam je taj dio nastave puno značajniji od teoretskog predavanja. Zbog toga imamo potpisane ugovore sa 200-tinjak privrednih subjekata. Sada svako ima šansu da jedan na jedan uči i da praktično stiče znanja. Ja ponavljam uvijek istu priču, evo nas ovdje ima nekoliko koji smo jutros bili na svojim radnim mjestima. Ja danas kad predajem studentima mogu meritorno da kažem, evo jutros kad sam vidio pacijenta, s njim sam uradio to i to, a ne kad sam jutros čitao neku knjigu. Brucoše koji su danas dobili svoje studentske indekse najviše je privukao izbor ponuđenih fakulteta na ovom univerzitetu, ali ništa manje i profesori koji su vrhunski stručnjaci iz svojih oblasti. Upisao sam farmaceutski fakultet iz razloga što smatram da je jako dobra ponuda, da imam dosta nakon školovanja opcija, tako da odlični su profesori. Dolazim iz Tuzle, upisao sam ovaj fakultet u Brčkom zato što sam čuo sve najbolje pohvale i saznao sam da je dobio akreditaciju ove od prošle godine i završio sam geodetsku školu u Tuzli i nastavit ću taj smjer. Iako je akademska godina počela danas, konkurs za upis novih studenata ostaje otvoren do kraja tekućeg mjeseca. Na prijedlog tužilaštva Osnovni sud u Brčkom odredio je pritvor Miroslavu Tomiću, starom 32 godine, koji je osumnjičen da je prije nekoliko dana u naselju Dubrave, nedaleko od Brčkog, pokušao i pripremao teške krađe i od ranije držao nedozvoljeno oružje. Jednomjesečni pritvor Tomiću, osuđivanom za slična krivična djela, ali i za ubistvo sugrađanke, određen je zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi mogao da ponovi krivično djelo. Tomić je lišen slobode 30. septembra i sutradan doveden u prostorije tužilaštva, koje je zbog opasnosti da bi boravkom na slobodi mogao ponoviti krivično djelo predložio sudu da mu odredi pritvor. Prihvativši tužilački prijedlog, sud je donio rješenje o pritvaranju osumnjičenog na period od jednog mjeseca, iako se osumnjičeni može žaliti apelacionom sudu distrikta. Žalba na rješenje o pritvoru ne zadržava njegovo izvršenje. Uz pritvaranje osumnjičenog, podsjetimo, tužilaštvo je sredinom godine okončalo i postupak protiv Tomića po optužbama da je početkom godine upravo u Dubravama izvršio provalu u jednu porodičnu kuću, a zatim je zapalio. Na tešku krađu i paljevinu Tomić je krajem jula pred Osnovnim sudom nepravosnažno osuđen na jedinstvenu kaznu zatvora od 2 godine i 6 mjeseci. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Nastavljamo priču o izborima, odnosno dan poslije izbora. U susjednim opštinama Pelagićevo i Donji Žabar sinoć su također zatvorena birališta. U opštini Pelagićevo je od 4437 registrovanih birača na redovnim biračkim mjestima glasalo njih 1891 ili 42,62%. Izlaznost u opštini Donji Žabar bila je znatno veća, preko 57%. U opštini Pelagićevo juče se glasalo na 11 biračkih mjesta.
Predsjednik tamošnje opštinske izborne komisije Pero Iljić kaže da su sva biračka mjesta otvorena na vrijeme i zatvorena su tačno u 19 časova, osim u Donjoj Tramošnici gdje je tek u 19 časova i 27 minuta predsjednik biračkog odbora prijavio zatvaranje tog biračkog mjesta. Opštinska izborna komisija nije unijela rezultate glasanja sa dva biračka mjesta i to u Blaževcu i Tramošnici. Birački odbor nije dostavio potpune obrasce brojnog stanja. Na biračkom mjestu 026B007 u Samarecu za nivo vlast Narodna skupština Republike Srpske podnijeli smo zahtjev za ponovno otvaranje vreća jer se desilo da kandidat ima više glasova od političkog subjekta i sličan problem je i na izbornom mjestu 026B008 u Tramošnici za nivo vlasti predstavnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. S obzirom da rezultati sa dva biračka mjesta još nisu uneseni, opštinska izborna komisija nije bila u prilici da sve to objedini, te još nije saopštila prve preliminarne rezultate. Prema izvodu iz biračkog spiska Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine za opštinu Donji Žabar, od ukupno 1729 registrovanih birača, juče je glasalo njih 992 ili 57,37%. Što se glasanja za srpskog člana BH predsjedništva tiče, a predsjednica opštinske izborne komisije Dragana Avramović kaže da je Željka Cvijanović osvojila 500, a Mirko Šarović 372 glasa, dok su se na listiću za predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH birači najviše opredjeljivali za SNSD i njegove kandidate, njih 340, za SDS 308, a za socijalističku partiju Petar Đokić 89. Predsjednik i potpredsjednici, Savez nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik osvojio je 477 glasova i PDP Partija demokratskog progresa 409. Narodna skupština Republike Srpske, SDS osvojio je 320 glasova, Savez nezavisnih socijaldemokrata 291 i Socijalistička partija Petar Đokić 116 glasova. Dio izbornog materijala je spakovan i otpremljen prema Centralnoj izbornoj komisiji BiH, dok je ostatak obezbijeđen i čeka se da ga preuzme CIK. A na području Šamca na izbore je izašlo 6994 birača ili 44,57% od upisanih u birački spisak. Opštinska izborna komisija saopštila je prve preliminarne i nepotpune rezultate sa 22 od 26 biračkih mjesta. Opštinska izborna komisija u Šamcu saopštila je rezultate izbora sa 22 biračka mjesta, a za 4 nije zaprimila birački materijal zbog nepravilnog pakovanja, pa će rezultati sa tih birališta biti poznati nakon odobrenja Centralne izborne komisije da otvore vreće sa glasačkim listićima. Znači, prvim preliminarnim nepotpunim i nezvaničnim podacima sa 22 biračka mjesta za predsjednika Republike Srpske vodi Jelena Trivić sa 2850 glasova, na drugom mjestu je Milorad Dodik sa 2252 glasa. Za predsjedništvo BiH Željka Cvijanović 2173 glasa, a Mirko Šarović 2127. Što se tiče parlamentarne skupštine BiH, SDS ima 1939, a SNSD 1142 glasa. Za Narodnu skupštinu Republike Srpske SDS ima 2125, a SNSD 1191 glas. U SDS-u u Šamcu tvrde da su zajedno sa koalicionim partnerima pobjednici izbora za sve nivoje vlasti na području Šamačke opštine, ali da su očekivali više glasova za kandidata za predsjednika Republike Srpske Jelenu Trivić i kandidata za srpskog člana predsjedništva BiH Mirka Šarovića. Ističu da će nakon dužeg vremena Šamac imati poslanika u Narodnoj skupštini Republike Srpske Velimira Andrića. Ono što mi posebno želim danas ovdje naglasim jeste istorijski rezultat Srpske demokratske stranke za Narodnu skupštinu Republike Srpske i za parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Od proteklih 20 godina Srpska demokratska stranka nije ostvarila ovaj rezultat. Ukupno 51% svih izašlih birača na području opštine Šamace opredijelilo za listu SDS-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske za mene i gospodina Andrića i za 51% za parlamentarnu skupštinu, listu parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Srpske demokratske stranke i gospodina Simu Varadinovića.
U opštinskoj organizaciji SNSD-a ističu da su napravili dobar izborni rezultat, posebno kada je riječ o podršci koju su na nivou opštine dobili kandidati Željka Cvijanović i Milorad Dodik, te da je Šamac direktno učestvovao, kako je rečeno, u njihovoj pobjedi i pobjedi Republike Srpske. Ako se samo vratimo unazad dvije godine, mi smo doživjeli katastrofu na lokalnim izborima kada smo izgubili sa nekih 3200 razlike. I kada su svi mislili da je SNSD otpisan, da je SNSD uništen, kada su pričali da će gospođa Jelena Trivić izaći sa 3500 glasova razlike, mi smo pokazali snagu, mi smo pokazali energiju, mi smo napravili odličan rezultat. I predstavnici SDS-a i SNSD-a, dvije najveće političke partije na području opštine Šamac, zahvalile su se biračima koji su glasali za njihove kandidate. Ostaje da se vidi da li će rezultati sa 4 biračka mjesta promijeniti današnje brojeve. Predaja glasačkih listića sa biračkih mjesta Brčko distrikta, koja je počela noćas iza ponoći, do početka objektiva nije bila završena. Na Brčanskom evropskom univerzitetu danas uručeni indeksi novim brucošima. Određen jednomjesečni pritvor Miroslavu Tomiću iz Dubrava, koji je osumnjičen za pokušaj teške krađe. I bilo bi to, poštovani gledalci, sve što smo pripremili za ovo prvo poslizborno izdanje objektiva. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite vremensku prognozu Radio Televiziju Hit. Danas se zadržalo promjenjivo oblačno, vjetrovito i svježije vrijeme, mjestimično sa kratkotrajnom kišom ili lokalnim pljuskom. Tokom cijelog dana duvao je slab i umjeren sjeverozapadni vjetar. U planinskim predjelima i na istoku povremeno i jak. Sa oblacima iz Srednje Europe stigao je i svježiji vazduh koji je spustio temperaturu za još 3 do 4 stepena. Najniža temperatura vazduha u većini krajeva kretala se od 8 do 13 stepeni, a najviša dnevna u najtoplijem dijelu dana u intervalu od 18 do 21 stepen. U nastavku evo i prognoze vremena za sutrašnji utorak. Utorak 4. oktobarskog dana, promjenjivo oblačno, vjetrovito i svježe vrijeme. Uz smjenu sunčanih i oblačnih intervala, sa rijetkom pojavom kratkotrajne kiše ili slabog lokalnog pljuska. Duvaće slab i umjeren sjeverozapadni vjetar. U planinskim predjelima i na istoku naših predjela povremeno i jak, tokom dana u slabljenju. Sutra najniža temperatura vazduha od 7 do 10 stepeni, a najviša dnevna od 17 do 19 podeljka na Celzijusovoj temperaturnoj skali. Kod većine hroničnih bolesnika i meteoropata, bioprognoza će uslovljavati blago smanjenje tegoba, ali se izvjesna opreznost savjetuje osobama sa srčanim tegobama i psihičkim bolesnicima. Mogući su neraspoloženje i pojava glavobolje, naročito u prijepodnevnim časovima. Neophodno je adekvatno odjevanje u skladu sa očekivanim termičkim uslovima.
Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Radio Televizije Hit.